Učesnik elite žestoko je kažnjen nakon što je odgurnuo svoju cimerku tokom svađe. Učesnik elite Ivan Marinković ponovo je prekršio osnovna pravila života u Beloj kući, zbog čega je veliki šef na njegovo ime izrekao novu kaznu. Naime, svađa je nastala tokom današnje podele budžeta Ivana Marinkovića. Žana i on nastavili su njihov stari rat, a verbalni sukob otrgao se kontroli kada je Marinković odgurnuo Žanu, što je suprotno osnovnim pravilima učešća u realitiju elita.